Posle sastanka u Gradskoj skupštini, šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici posetio mlekarsku školu Dr. Obren Pejić. Ne bez razloga, ova škola već dugo uspešno sarađuje sa Evropskom unijom. Pre desetak dana kao plod te saradnje u školu je stigla vredna oprema koja će mnogo značiti u daljem radu. Fabrici obišao i radionicu škole gde se upoznao sa procesom proizvodnje kačkavalja. It's been interesting for me to see how this famous cheese is produced. Bilo mi je vrlo zanimljivo da vidim kako se proizvodi ovaj čuveni sir. I taste some cheeses, very good. Čak sam malo i degustaciju imao i stvarno su odlični. And also they explain to me how this production has received an geographical indication protection. I takođe su mi ljudi škole ispričali kako su dobili oznaku geografskog porekla. And geographical indication is an important part of the future of Serbian agriculture. Geografsko poreklo je važan deo poljoprivrede Srbije u budućnosti. Kako istakao Fabrici, oznaka geografskog porekla garantuje kombinovanje tradicije starih zanata i novih tehnologija. Dobro je što i grad Pirot na ovom projektu sarađuje sa republičkim vlastima, jer to garantuje da će kada Srbija uđe u Evropsku uniju, proizvod sa geografskom oznakom imati vrhunsko tržište. Gradonačelnik Vasić još jednom istakao da Pirot u Evropskoj uniji i šefu delegacije Evropske unije u Srbiji ima pouzdanog partnera. Tačno 29 projekata, vrednosti više od 10 miliona eura. Tu ne računam, tu treba da se dodaju i drugi projekti kao što smo radili sa Helpom, sa Nemačkom KfW bankom, sa Američkom ambasadom i tako dalje, tako dalje. Ovde smo naveli samo podatke koje smo radili uz podršku Evropske unije, tu smo računali i projekte prekogranične saradnje. Dakle, više nego plodotvorna saradnja. Mislim da imamo vrlo dobru konekciju sa novim ambasadorom, odnosno novim šefom EU delegacije u Srbiji. Prema programu drugog dana posete Pirotu, šef delegacije Evropske unije Sem Fabrici zajedno sa gradonačelnikom Vasićem i svojim domaćinima obići će prijemni centar za migrante na 4. kilometru, regionalni centar granične policije prema granici sa Bugarskom i Vrđevu Momčilovgrad koja se rekonstruiše uz pomoć Evropske unije.